Jovanovićem sa bele tačke. Prethodno je Živanović srušio Rojevića u svom kaznenom prostoru. 10 minuta kasnije Drizić je izjednačio na 1-1. U 43. minutu Vučićević je doveo goste u vodstvo po drugi put, tada je Partizan vodio sa 2-1. 73. minut, pogodak Živkovića i 3-1 za Partizan, koji se brzo oporavio posle onog katastrofalnog poraza od Nanta u Francuskoj. 78. minut, Varga postavlja konačan rezultat 4-1.